UNESCO-ov Svetski dan nauke za mir i razvoj 10. novembar obeležen je u Somboru događajem Nauka na ulici. Nekoliko osnovaca je prezentovalo kroz naučne oglede zanimljivu stranu fizike. Pokazali su kako gustina utiče na to da li će telo potonuti u tečnosti ili ne, zatim osobine magnetizma, a složeni su i oblici u vidu tangrama. Nauka na ulici je ujedno i uvertira pred Somborski festival nauke FiziBizi, koji će biti održan 19. novembra i koji će i ove godine premašiti svoje prošlogodišnje granice. Svečano otvaranje je u 9 sati ujutru i tada smo pripremili zaista jedno lepo otvaranje, biće interesantno kako za decu, tako i za odrasle. I festival traje do 5 sati posle podne, odnosno u 5 sati će biti dodela nagrada. I prošle godine festival bio nagradnog karaktera i ove godine također, s tim što smo ove godine malo drugačije rasporedili te nagrade i bit će 4 nagrade, odnosno bit će 2 nagrade žirija i 2 nagrade publike, što znači da će publika igrati veliku ulogu ovde na festivalu i bitno je da dođu i da vide šta će se sve na njemu dešavati i da one najbolje postavke da za njih glasaju i da te postavke osvoje neke nagrade. Na FiziBiziju će učestvovati svi somborski osnovci i srednjoškolci, a bit će održano i nekoliko naučno-popularnih predavanja. Namenjena su i osnovcima i srednjoškolcima i odraslima, zavisno od teme. Predavači nam dolaze sa biološkog fakulteta iz Beograda, sa prirodno-matematičkog fakulteta, zatim, na primjer, sa instituta za šumarstvo, zatim institut za onkologiju iz Kamenice, neki dolaze iz Sombora, iz osnovne škole Ivo Lola Ribar, iz Somborske gimnazije, zatim imamo predavače iz instituta Siniša Stanković u Beogradu, iz istraživačke stanice Petnica, dakle jedna vrlo jaka grupa naučnika. Prošle godine smo više imali profesore za predavača, ove godine imamo prave naučnike i istraživače koje se bave naučno-istraživačkim radom. Teme su vrlo raznovrsne, možete da pogledate koje su sve teme i tačnu satnicu predavanja na našoj stranici na Facebooku gde promovišemo festival. Festival nauke FiziBizi je finansiran od strane grada Sombora i Centra za promociju nauke.